Dobro vam večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik. Iz Brisela se čeka zeleno svjetlo Bosne i Hercegovine u iščekivanju konačne odluke Evropskog vijeća o otvaranju pregovora. Većina evropskih lidera optimisti. Odluka danas koja se donosi za Bosnu i Hercegovinu je povijesnog karaktera. Tu nema nikakve dileme. Iz Dnevnika večeras još izdvajamo. Kako građani Bosne i Hercegovine razmišljaju o evropskom putu i koje razloge navode kao ključne za priključenje Uniji? Očekuju li boljitak? Više posla za mlade i da privuče taj mladi svijet koji je otišao da ga vrati. I njima je stalo. Da nije njima stalo, nismo mi još spremni. Trebali su nas primiti davnih dana u Evropsku uniju. U Gazi se vodi rat protiv djece, poručuju iz UNICEF-a, nakon još jednog smrtnog slučaja zbog pothranjenosti bebe. Nastavljeni napadi, u bolnici Al-Shifa ubijeno još 50 Palestinaca. Nogometna selekcija Bosne i Hercegovine traži priliku za plasman na Euro. Večeras u polufinalnoj utakmici baraža na Bilinom polju dočekuje Ukrajince. Donosimo atmosferu u oči meča, uživo smo u Zenici. Sutra nas očekuje oblačno vrijeme, ali bez padavina u većem dijelu zemlje. Satima iza zatvorenih vrata evropski lideri raspravljaju o nekoliko važnih tema, među njima i o otvaranju pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Još ćemo, čini se, satima čekati na odluku Evropskog vijeća o zelenom svjetlu za Bosnu i Hercegovinu, iako su u oči sjednice većina lidera bili optimisti da je danas taj dan. No, današnje čekanje ništa je u poređenju sa decenijama bez napretka iza nas, ali i godinama pred nama u kojima tek trebamo ispregovarati punopravno članstvo. Za početak riješiti 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Kada je Bosna i Hercegovina u decembru 2022. dobila kandidacijski status, jasno je poručeno da se radi o poklonu za građane. Tada su naznačeni koraci, uslovi koji su uglavnom vezani za 14 prioriteta koje je Evropska komisija predstavila još 2019. godine. Evropska unija od tih prioriteta nije odustala, navodi danas magazin Politico uz nacrt zaključka koji će biti ponuđen Evropskom vijeću na usvajanje. Pristupni pregovori se otvaraju, novih uslova nema, pregovarački okvir će biti otvoren kada se implementiraju preporuke Evropske komisije od 12. oktobra 2022. Na tragu toga i današnje izjave uoči sjednice Evropskog vijeća. Vjerujem da u ovom trenutku postoji najmanje 5 neriješenih radnje koje se moraju ispuniti da bi se označilo svih 8 kriterijuma sa liste od 14, od kojih smo rekli da nam je potreban značajan podskup. Dakle, još nije urađeno, ali dovoljno da otvore pregovore i istovremeno nedovoljno da se dogovori pregovarački okvir. Proces je pokazao da su već doneseni mnogi zakoni koji su ranije bili nezamislivi, jer zapravo postoji perspektiva pristupnih pregovora države. Ako sada preduzmemo sljedeći korak i kažemo da pristupni pregovori zapravo mogu početi, te tačke još moraju biti ispunjene. Nakon mnogih napora koji su učinjeni u Bosni i Hercegovini, sada i mi trebamo poduzeti sljedeće korake za ovu zemlju, kao što smo to već omogućili mnogim drugim. Osim toga, za mene u cjelini države Zapadnog Balkana moraju biti u mogućnosti osloniti se na nas. O pregovaračkom okviru rano je govoriti, no ovo jesu istorijski dani za Bosnu i Hercegovinu, slaže se i hrvatski premijer Andrej Plenković. Nakon što se takav pregovarački okvir usvoji, potom tek slijede odluke o početku pregovora i konkretnom datumu međuvladine konferencije. Međutim, treba biti realan i biti svjestan da ova odluka danas koja se donosi za Bosnu i Hercegovinu je povijesnog karaktera. Tu nema nikakve dileme. Možda nema novih uslova, ali stari čekaju nisu ni malo laki. Mišljenje Evropske komisije Bosna i Hercegovina je dobila 2019. godine. U njemu je definirano 14 prioriteta podijeljenih u 4 područja. Demokracija i funkcioniranje institucija, vladavina prava, osnovna prava, reforma javne uprave, koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti. Među prioritetima koje nismo završili su i tehničke izmjene izbornog zakona, ali i reformacija Ustavnog suda, što uključuje dosljedno provođenje odluka, rješavanje pitanja međunarodnih sudija.
Navodi se jednakost i nediskriminacija građana, posebno u odnosu na presude Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Sejdić i Finci, a jedan od uslova je i uspostava pravosudnog tijela kojem bi bilo povjereno da osigura dosljedno tumačenje prava u cijeloj Bosni i Hercegovini. Teška pitanja oko kojih godinama nema dogovora. Za početak, neophodno je riješiti zakon o sudu kojim se uspostavlja drugostepeni sud, odnosno apelaciono vijeće. Mi mislimo, ljudi iz trojke, kada kažem mi, mislim na nas, a pogotovo naša stranka, da mi možemo dobiti zvanični datum otvaranja pregovora već u junu ili julu mjesecu, da možemo u julu mjesecu organizovati međuvladinu konferenciju, da screening proces može već početi. I kada bi, evo ja ću vam reći ovako, kada bismo nastavili raditi ovim tempom koji smo radili zadnjih godinu dana, ja bih rekao da Bosna i Hercegovina postaje članica Europske unije 2030. godine. Naravno, ja kao čovjek koji vjeruje u ono što je i naša spoljno-politička orijentacija Republike Srpske po našim odlukama, naših institucija, a to je članstvo u Europskoj uniji, ja u tom kontekstu mogu da pozdravim svaki korak naprijed, ali niko ne smije da se zavarava, ništa krupno nije urađeno i tek nas veliki posao čeka. Zastava Evropske unije pored zastave Bosne i Hercegovine mora se nalaziti u svim državnim institucijama. To je ranija odluka Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Zanadati se da će to postati praksa i na ostalim nivoima vlasti nakon 21. marta. Glavni grad Bosne i Hercegovine je ukrašen zastavicama Evropske unije u očekivanju pozitivnog odgovora. Kritičari će reći jedan od milijardu koraka koje Bosna i Hercegovina treba napraviti ako ga dobijemo. Oni drugi, bitno je da koračamo i počnemo da razmišljamo evropski. Tina Jelin Dizdar, N1 Sarajevo. Sjednicu Europskog vijeća uživo u Briselu prati naša Adisa Imamović. Adisa, o čemu se sve do sada raspravljalo na sjednici? Kada bi mogla biti donesena odluka koju mi svi čekamo ovdje u Bosni i Hercegovini? Prilično kasnila, tako da je generalno i čitava priča još uvijek, da tako kažem, na samom početku, na prva tačka Ukrajina, tu se na neki način i zapelo, da tako kažem, s obzirom na to da lideri Evropske unije raspravljaju o novom paketu pomoći ovom ratom zahvaćenom zemljom, ali ono što koči čitavu tu priču je svakako protivljenje u prvom redu mađarskog premijera Viktora Orbana. Jako mnogo tačaka na dnevnom redu koje su prilično komplikovane. Jedna od njih je svakako i kako poboljšati odbrambeni sistem same Evropske unije i to će zasigurno odnijeti prilično vremena, prilično će dugo trajati rasprava o tome. Tako da kada govorimo o Bosni i Hercegovini, vrlo teško je suditi u ovom trenutku da li će se lideri o tome očitovati uopšte večeras ili će to pak biti sutra drugog dana zasjedanja. U međuvremenu se obratila i predsjednica Evropskog parlamenta koja je na neki način brifirala mnogobrojne novinare u pres centru o toku same sjednice Evropskog vijeća, ali spomenula je tu i Bosnu i Hercegovinu kazavši kako je krajnje vrijeme da vijeće da to zeleno svjetlo da Bosna i Hercegovina dobije status pregovarača i da je generalno proces proširenja ono što garantuje mir i stabilnost Evropske unije, ali prije toga naravno i ove druge teške teme koje su trenutno pred liderima. Jako malo informacija generalno curi u javnost s obzirom na to da, kako si i kazala, sjednica je bukvalno u potpunosti zatvorena za medije. A larger union with membership based on clear objectives. Proširena unija s članstvom baziranim na jasnim ciljevima, kriterijumima i zaslugama uvijek će biti najbolja investicija u mir, sigurnost, stabilnost, prosperitet na našem kontinentu. Zato je vrijeme da se danas otvore pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Negotiations with Bosnia and Herzegovina today. Naravno, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković, koji je u poslijepodnevnim satima stigao ovdje u Brisel, je krajnje optimističan. Kazao je, bez obzira na sva tumačenja čitave ove priče oko pregovaračkog statusa i svega onoga što u stvari slijedi nakon i određenih zahtjeva koji dolaze iz Republike Srpske, da se da tačan datum početka pregovora, da je to gotovo nemoguće, da više ne funkcioniše proces proširenja na takav način, ali ono
ono što je Konaković istakao jeste da, kako kaže, ovo svjetlo je toliko zeleno da ne može biti zelenije. To bi zapravo trebala biti najvažnija poruka. Europska unija danas daje vjetar u leđa onima koji su proeuropski, prije svega građanima Bosne i Hercegovine, onda i politikama. Olakšava nam svaki naredni susret, dijalog, jer se onda našoj javnosti, koja je naučila na konflikte, koja je naučila na populiste, dakle, može jednostavnije objasniti da to što sjedimo i dogovaramo i pregovaramo zbog naše djece ima smisla. I zato bi to trebala biti ova suštinska, to sam vidio kod nekoliko europskih lidera, drago mi je da oni to razumiju. Prvo su govorili premijer Luksemburga i još neki da nemojte da ih ostavimo same ili dajte da im damo vjetar u leđa jer je ovo taj trenutak, o tome se upravo radi. Tako da bilo 8, bilo 14, te su reforme pred nama. Svaki naredni dokument koji usvojimo, on doprinosi stabilnosti Bosne i Hercegovine, bori se protiv korupcije, pravi bolji ambijent za investicije, otvara nova radna mjesta. Dakle, mi zaista ulazimo u taj voz i onda kojom će se brzinom voz kretati, to je do nas, ali će biti lakše ako dobijemo zeleno svjetlo. Bosansko-hercegovačka delegacija će večeras biti u misiji ovdje Bosne i Hercegovine u Briselu. Tamo će, kako kažu, pratiti i utakmicu između Bosne i Hercegovine i Ukrajine, ali čekati važne vijesti iz Europskog vijeća, a tamo ćemo vrlo brzo biti i mi. Pratimo naravno sve ovdje u Bosni i Hercegovini. Očekujemo pozitivne vijesti iz Brisela. Uživo se javila Adisa Imamović. Od evropskog puta neki očekuju premalo, neki previše. Ono što je sigurno jeste da se najveći broj građana nada da će Bosna i Hercegovina što prije postati dio evropske porodice. Kada bi bio održan referendum o ulasku Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, više od 70% građana glasalo bi za. Pokazalo je to istraživanje Direkcije za evropske integracije. 16% građana je protiv puta u Evropsku uniju. Većina očekuje da EU put donese garanciju trajnog mira, političku stabilnost, a potom i veću slobodu kretanja ljudi, roba i kapitala. Pripadamo Evropskoj uniji, a inače razmišljanja naša su na evropski način. Bilo bolje da će kao sve zemlje Evropske unije svakdje je bolje nego ovdje. I njima je stalo. Da nije njima stalo, nismo mi još spremni. Ali ovaj put ćemo ući. Kada je riječ o razlozima protiv ulaska u Evropsku uniju, građani se najviše plaše većih troškova života. Svaki četvrti građanin mišljenja je da je Evropska unija zainteresovana za pristupanje Bosne i Hercegovine zbog BH prirodnih resursa. Valjda bi se situacija ovdje trebala poboljšati ako uđemo u Evropsku uniju, ali isto tako mislim da mi imamo resurse koje bi ono možda mogli iskoristiti na našu štetu. Možemo ući, ali ona neki nepredaka, vjerujte, nema dok ne bude uređeno kod nas u zemlji. Sami imamo primjer koliko Evropska unija misli o nama i koliko imamo koristi od te iste Evropske unije. Zato hvala im, ja sam protiv. Najveći broj građana koji se protivi EU putu živi na području entiteta Republika Srpska. Ipak podršku ulasku u EU iskazuje većina, 54% građana Republike Srpske. Kad ćemo mi ući u Evropsku uniju? Nikad. A vi ovako lično vjerujete li u Evropu ili ne? Ne, Evropi ja ne mogu vjerovati. Da živimo kao ljudi, a ne kao u jednom toru. Svako voli da je slobodan, kao ptica. Trebali su nas primiti davnih dana u Evropsku uniju. Građani od ulaska u EU očekuju reforme sudova i tužilaštava, produktivnu borbu protiv korupcije, smanjenje poreznih opterećenja, te reformu socijalnog sistema i javne uprave. Šta bi trebao biti prvi pokazatelj tog boljitka koji donosi evropski put? Pa vjerovatno uređenje pravnog sistema i inače države kao i više posla za mlade i da privuče taj mladi svijet koji je otišao da ga vrati. Najveći broj ljudi smatra da će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju u narednih 10 godina, dok je 35% građana pesimistično i smatra da se to neće nikada desiti. Azur Delić, N1, Sarajevo. Kao ni o drugim važnim pitanjima, građani ne odlučuju ni o ovome. No svjesni su da je izazova pred nama mnogo. Neki bi rekli da Bosna i Hercegovina ima sreću jer su se u ovom procesu smjenjivale okolnosti koje su išle na ruku da evropski put ubrza.
Za godinu dana se, kažu evropski čelnici, na evropskom putu u Bosni i Hercegovini postiglo mnogo. Od novembra u javnosti cirkulišu i novi izrazi, svojstveni susjednim državama koje su započele pregovarački proces, primjećuje analitičar Adi Ćerimagić. Ipak važnije od termina koji se vežu za pregovarački okvir, otvaranje pregovora, datum otvaranja, te glavne pregovarače, je hoće li se nešto promijeniti u međuvremenu. Ako pogledamo naše susjede, puno stvari se neće, nažalost, promijeniti. Crna Gora pregovara od 2012. Srbija od 2014. Sjeverna Makedonija i Albanija od 2020. Ali u njihovom svakodnevnom životu ništa se značajnije nije promijenilo. Ali raspoloženje za proširenje Evropske unije postoji, i to na više od 30 članica, s obzirom na to da trenutno broji 27. Najveće proširenje dogodilo se prije dvije decenije, kada je istog dana, 1. maja 2004. godine, 10 država pristupilo Evropskom bloku, između ostalih i Češka. Mi smo podnijeli zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji u 96. godine, i od ovog trenutka do članstva je prošlo oko 8 godina, ali sami pristupni pregovori trvali su nešto manje od 4 godine. Morali ispuniti slične ili iste uvjete članstva ko vjerujeme očekuju Bosnu i Hercegovinu. U međuvremenu blok je napustila Velika Britanija. U procesu proširenja trenutno se nalazi 10 država. Uz 6 koje čine regiju Zapadnog Balkana, odnosno Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Crnu Goru, Sjevernu Makedoniju, Albaniju i Kosovo, rame uz rame stoje Ukrajina, Moldavija, Gruzija i Turska. Dugo godina se Crna Gora zapravo isticala kao lider u tom pregovaračkom procesu, kao zemlja koja je jako brzo otvarala pregovaračka poglavlja. Međutim, u praksi se pokazalo da je zbog određenih internih političkih problema u toj zemlji pregovarački proces zapravo na momente bio i blokiran. A koliko je vremena trebalo sadašnjim članicama da uđu u Evropsku uniju? Finskoj je, na primjer, trebalo 3 godine, Sloveniji 8, dok je Hrvatskoj čak 10 godina. Malta i Kipar čekali su čak 14 godina da uđu u blok. Iza te dobre vijesti, nakon te dobre vijesti, treba kopati i orati, tu mislim prije svega na politički milje, dakle političari odgovorni za Bosnu i Hercegovinu moraju doslovce orati i kopati. Na dinamiku procesa, osim internih političkih problema unutar države koja pregovara, utiče i atmosfera unutar Unije, što je u slučaju Bosne i Hercegovine ohrabrujuće. Ako su nam dolazili diplomate, dolazili su ovdje da nam drže bukvice zašto ništa ne radimo. Mi sada imamo čitav niz država koje aktivno lobiraju za Bosnu i Hercegovinu. Ili u slučaju Sjeverne Makedonije koje je blokiraju, ovaj susjed prošao je i još prolazi trnje i kamenje na tom putu. Da bi otvorila pregovaračka poglavlja, morala je da promijeni i ime, što je prouzrokovalo nesagledive probleme građanima. Mi smo prvu preporuku za otvaranje pregovora dobili 2009. godine u oktobru mjesecu, a još nismo ušli u vtoru fazu pregovora jer su prvo je bila Grčka, sad je Bugarska i ne znamo li kad jer moramo mijenjati ustav. Nakon što smo rešili problem s Grčkom, nakon što je izašao drugi problem, a to je Bugarska, sad ima još jedna stvar koja nas može blokirati. To znači da mi sad idemo u paket sa Albanijom. Ovakva uslovljavanja nisu isključena ni u drugim slučajevima, što je veliki izazov za samu Evropsku uniju. To ćemo možda moći očekivati i sa primjerom Srbije i sa možda primjerom Bosne i Hercegovine na nekoj fazi. Vrlo često se blokiraju ili se nagovještava blokada daljnjeg napredovanja zemlje na multilateralnom planu, u ovom slučaju prema Evropskoj uniji, ukoliko ona ne pristane na ustupke koje zahtijeva zemlja koja je već članica. A koliko je koja država napredovala, najbolje pokazuju izvještaj Evropske komisije, gdje je Bosna i Hercegovina na samom začelju, čak i nakon Kosova, koje još nema kandidatski status, zaključuju naši sagovornici. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo. U nastavku dnevnika i aktualnosti iz svijeta. Rusi raketirali Harkov i Kijev. U Harkovu 5 poginulih, u Kijevu najmanje 10 ljudi povrijeđeno. U Gazi se vodi rat protiv djece, poručuju iz UNICEF-a, nakon što je još jedna palestinska beba umrla od pothranjenosti. Dvomjesečna Dalia Summer Lied umrla je zbog nemogućnosti normalnog razvoja i loše ishrane. Prema podacima Ujedinjenih nacija, 85% stanovništva pojasa Gaze interno je raseljeno i suočeno sa akutnom nestašicom hrane, čiste vode i lijekova.
Toliko je očaja. Ljudi su veoma umorni, mnogi su gladni. Naser, koja je veoma važna bolnica koja opslužuje posebno povrijeđenu djecu, više ne može pružati usluge. Definitivno mislim da su djeca ta koja u Gazi najviše pate. UNICEF ovo što se dešava naziva ratom protiv djece. Normalno, u svim krizama, kao što je ovdje, ratovi škode djeci koja su najugroženija. Međutim, dok obično oko 20% nestalih čine djeca, u Gazi je ta brojka blizu 40%. Više od 10.000 djece je ubijeno, a broj i dalje raste. Ne znamo koliko je ljudi pod ruševinama. Ovo je apsolutno pogubno za djecu. Mnoga djeca su gladna, a glad je neizbježna. Nastavljeni su i napadi. Još 50 Palestinaca ubijeno je u bolnici Al-Shifa u Gazi, čime je broj poginulih povećan na 140. Izraelska vojska u saopštenju navodi da se u blizini bolnice nalaze neprijateljska infrastruktura i skladišta oružja. Racija u bolnici Al-Shifa pokrenuta je 18. marta, a prethodili su joj napadi bespilotnim letjelicama i artiljerijom. Hiljade pacijenata, ranjenika i raseljenih iz svih dijelova Gaze nalazi se u kompleksu ove bolnice, a iz izraelske vojske im poručuju da se moraju evakuisati. Iznenadilo nas je da su u 2 sata ujutro granatirali. Djeca su bila prestravljena. Šta više da kažem, ostali smo do jutra. Nismo smjeli ni sići, ani gore. Dozivali su zvučnicima od ozdo ljude da se pripreme, da se ekipa hitne pomoći pripremi. Teren, napolju sa tenkovima, okrenuli su stvari naopačke. Sve su okrenuli naopačke. Nije ih bilo briga ni za dijete, ni za trudnu ženu, ni za mladost ili bilo šta. Uzeli su odjel po odjel, počeli su od hitne pomoći. Muškarci su sišli, neki ljudi nisu sišli. Kad muškarci nisu sišli, pogubili su ih. Ako ne siđete, izlažete se riziku. U raketnom napadu Rusije na Harkov poginulo je 5 osoba. I prijestolnica Ukrajine bila je meta masovnog raketiranja prvi put u posljednjih mjesec i po. Ruska Belgorodska oblast pak sve više osjeća da rat nije tamo negdje. Tema rata u Ukrajini danas je i na agendi Brisela. Noć. I ponovo rakete nad Kijevom. I opet nakon dužeg vremena ljudi u skloništima, podrumima, metrou. U najvećem napadu na prestolnicu Ukrajine za posljednjih nekoliko nedelja ranjeno je 10 ljudi. Delovi oborenih projektila pali su na stambene zgrade, školu, prodavnice, industrijske objekte. Ja predaju vitanja svojim baćkam u Krimu. Želim da pozdravim roditelje na Krimu koji su glasali. Izašli su na izbore i glasali za Putina. Mama, tata, puno vam hvala što mene i mog muža zamalo danas nisu ubili. Baš vam hvala. Htjela sam tapete da menjam, pa sada će dosta toga morati da se menja. Ujutru su projektili opet poleteli ka Ruskoj, Belgorodskoj oblasti, odakle se uglavnom i ispaljuju rakete na Harkov, Kijev i druga mesta u dometu. Delovi oborenih projektila pali su na stambenu zgradu, automobile, trafostanicu. Ranjeno je 5 osoba. Belgorod i oblast su već 10 dana meta ukrajinskih projektila, no tek posle izbora stanovništvu je ponuđena evakuacija. Najpre dece, a sada i stanovnika mesta tik uz granicu sa Ukrajinom. Front se umeđu vremenu stabilizovao, a Ukrajina čeka obećano joj oružje, na što je i podsjetila grupa koja je demonstrirala u Briselu. Tamo su se danas sastali evropski zvaničnici da odluče da li da profite zamrznutih državnih ruskih aktiva upotrebe za kupovinu oružja za Ukrajinu, kako je predložio evropski šef diplomatije Josep Borelj. Ono što mi je važno jeste da imamo jasan pravac upotrebe, na primjer podršku za kupovinu municije. Apsolutno sam uveren da ćemo odavde poslati jasan signal Putinu. Pogriješio je kada je mislio da nećemo moći da podržavamo Ukrajinu onoliko dugo koliko je potrebno, a ovdje je korištenje neočekivanog profita mali, ali važan element. Radi se o direktnom banditizmu i krađi. Pravno gledano, ove radnje su grubo i neviđeno kršenje fundamentalnih međunarodnih normi. Rekli smo da ćemo odgovoriti i tako će i biti. I dok Ukrajina čeka da i SAD i Evropa ispune obećano, Rusko ministarstvo odbrane objavilo je da je u februaru započelo proizvodnju visoko eksplozivnih vazdušnih bombi od 3 tone. Aleksandra Godfra, N1. Bivši premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić sutra ide na izvršenje 4-godišnje kazne u zatvoru Vojković. Ovu informaciju za portal N1 potvrdio je advokat Fadila Novalića Elmir Jahić, te najavio nastavak pravne borbe. Imamo apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, korištenje vanrednih pravnih lijekova i druge pravne mogućnosti. Dane provodim po nekoliko sati u spisima Tužilaštva Bosne i Hercegovine i ono što sam do sada vidio
Mogu da kažem da je ohrabrujuće, kazao Jahić. Podsjetimo, Novalić je osuđen za zloupotrebu položaja i ovlasti tokom nabavke 100 respiratora iz Kine u vrijednosti 10,5 miliona maraka nakon proglašenja vanredne situacije zbog pandemije koronavirusa. Iz godine u godinu sve je veći broj patoloških kockara u Bosni i Hercegovini. Samo u Banja Luci na 1000 stanovnika je po jedna kladionica. Upravo u gradu na Vrbasu krenula je borba protiv istih. Prvi korak za njihovu veću udaljenost od škola. I to je, kažu, tek početak. U red da stavi svoj potpis na udaljenost kladionica od škola, prvi je stao inicijator peticije gradonačelnik Banja Luke, i to sa idejom. Želimo da mijenjamo član 11. Zakon o igrama na sreću, samo jedan član i taj podzakonski tu, taj član, jedan dio tog, ali ne 1, 2, 3 koliko ima, samo da se doda u tom članu jedna stavka koja kaže ne može da se otvaraju kladionice u 500 metara od škole. Da podrže pomenutu ideju sa olovkom u rukama, za njim stali su i pojedini građani Banja Luke. Potpisuju, no za efekat ipak skeptični. Samo su zakasnili. Inače, treba je zabraniti. Što dalje od naroda, ne od djeci, nego i od odrasli. Glupo, nepotrebno, uopšte kladionice, ne samo u blizini škola. Definitivno novac ode u pogrešnom pravcu i u privatne ruke. Ali i budžet vlade Republike Srpske, čak 124 miliona prošle godine, za 32% više u odnosu na 2022. Pomenutu dobit donijelo je između ostalog registrovanih 805 kladionica, od čega je 186 u Banja Luci. U istim, osim nepravilnosti, registrovani i... Izdata su 3 prekršajna naloga zbog prisustva maloljetnih lica u objektima u kojima se priređuju igre na automatima. Upravo pomenutih automata za kockanje u Republici Srpskoj je 9000, često postavljenih i u ugostiteljskim objektima, na dohvat ruke i na svakom ćošku grada su i bingo listići, takozvane grebalice, posebni kazino objekti, ali i neizostavne internet igre na sreću. Hoće li ona biti 300, 500, 700 metara, mi u stvari nećemo promijeniti stav mladima u njihovim glavama, nećemo ih naučiti rizicima, odnosu, uzroka i posljedice dok ne budemo otvoreno svoja stručna znanja i roditeljske kapacitete, prosvjetne kapacitete ulagali u njih. Posljednji podatak govori da u Bosni i Hercegovini ima 50.000 patoloških kockara. U kladionicama se potroši milijarde maraka, zbog čega umjesto kocka je bačena. Pod parolom kocka je odbačena, građani Banja Luke potpisuju peticiju za zabranu rada kladionica u krugu od 500 metara od škola. Svaki dan u nekoliko banjalučkih naselja do 25. marta, no i ova tema našla se na meti političkih prepucavanja. Tačka o zabrani kladionica u blizini škola nije se našla na zasjedanju Gradske skupštine. Zbog opstrukcija SNSD-a, tvrdi gradonačelnik, da se nađe u Narodnoj skupštini Republike Srpske, poziva Stani Vuković, a podršku i potpis, bez obzira na nedavne sitne čarke, daje i danas stranački kolega Igor Crnadak. Žana Kezunović, N1, Banja Luka. Međunarodni je dan šuma, ali nema mnogo razloga za slavlje. Iako smo jedna od rijetkih zemalja u kojoj šume pokrivaju oko 50% teritorije, čini se da to ne znamo ni cijeniti ni čuvati. Nelegalna sječa, česti požari, prevođenje šumskih u građevinska zemljišta samo su neki od problema sa kojima se borimo iz godine u godinu. Borimo, ali bez federalnog zakona o šumama. Jasnim porukama đaci sarajevskih osnovnih škola obilježili su na Trebeviću Međunarodni dan šuma, svjesni i sami da su to pluća bez kojih ne bi mogli disati. Mi trebamo čuvati šume naše, ne trebamo paliti naše šume, ne trebamo sjeći drva i ne trebamo bacati smeće. Jer to zagađuje prirodu i... ako je priroda zagađena, zagađen je i zrak, a mi koristimo zrak da dišemo. Na ovaj način se već 14 godina pokušava skrenuti pažnja na važnost očuvanja ovog prirodnog bogatstva. Sve polazi od pojedinačnog primjera, od rada, prije svega od rada sa mladima, jer korijen je
edukacija je najvažnija u najmlađem dobu. No, čini se da mlađi ipak to bolje shvataju od odraslih, pa se tako protestima nastoji skrenuti pažnja nadležnima u Federaciji Bosne i Hercegovine na neophodnost entitetskog zakona o šumama. Zakon ne postoji od 2009. godine, kada ga je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim. To je posljedično dovelo do toga da je oblast šumarstva postala vjerovatno jedna od najkorumpiranijih i sigurno najneuređenijih oblasti. Apelujemo na vladu, federacije i resorno ministarstvo, simbolično na Međunarodni dan šuma, da usvoji komentare struke, nauke i građana. A posebno apelujemo da se izbaci član 63 kojim se nastoji omogućiti pustošenje naših šuma zarad privatnih interesa stranih i domaćih investitorskih kompanija. Uporedo brigu o šumama preuzeli su kantoni, ali ne svi. Na primjer, u Hercegovačko-neretvanskom kantonu ne postoji zakon. U ostalim, u kojima postoji, izgleda da se ne poštuje mnogo. Tamo gdje zakona imamo, zakona nema. U kantonu Sarajevo, dok mi razgovaramo na zapadnim obroncima Treskavice, traje bjesomučna sjeća starih šuma. Kanton Sarajevo, gdje nas ubjeđuju da je sve po evropskim standardima, svega 5% planiranih količina se godišnje pošumi. Hektari šume nestaju, pretvaraju se u građevinsko zemljište. Bjelašnica je primjer strašne devastacije gdje je stambena gradnja stigla na rub naše jedne od rijetkih prašuma. Iako je resorno federalno ministarstvo vratilo zakon o šumama u javnu raspravu, aktivisti navode da je potrebno modernizirati novi prijedlog zakona o šumama. Ovaj prijedlog zakona što je dao, on se bazira na koncesijama, ko će kome koncesiju dati, to treba ukinuti, treba da ostanu javna poduzeća, znači u državnom vlasništvu, ali da se restrukturiraju, da ne ostvaruju samo prihod, znači od drveta, da ostvaruju prihod, znači i od drugih dobara i šume, jer drvo nije jedini prihod koji šuma može dati. A nestajanju šuma u mnogome doprinose požari i krađa. Svake godine ukrade se skoro 2 miliona kubika šume. O genetičkim rezervama kojima bismo obezbijedili buduće naraštaje se ne razmišlja. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Ništa bolja situacija nije ni sa drugim prirodnim resursom u Bosni i Hercegovini, vodom. Rijeke i vodotoci u našoj zemlji pod pritiskom su investitora, nelegalne gradnje, nepropisnog odlaganja otpada. Oni koji žive uz obale pokušavaju očuvati darove prirode. Krupu na Vrbasu posjetili smo uoči Svjetskog dana voda 22. marta. Vodenice na slapovima Krupe i dalje melju žito u selu udaljenom 25 km od Banja Luke. Dabrovi u ovom mjestu imaju svoju koloniju, prave brane jer prepoznaju čisto stanište. Zbog bajkovite okoline, Svjetska turistička organizacija uvrstila je Krupu na Vrbasu na listu najboljih turističkih sela. S dolaskom proljeća, mještanin Dragan kao i svake godine čisti okolinu rijeke koja za stanovništvo znači život. Pa iskreno da budem, znači ovo je zaista jedna ogromna ljepotica. Sad, nažalost, niko ne vodi malo brigu o tome. Ovdje bi trebalo nešto malo ulaganja da to bude baš onako prava priča. Pa eto, ja ovako malo trudim se da uljepšam ambijent kad ljudi dođu, da imaju šta da vide, da odu oduševljen. Mada, bez obzira i na to, odu oduševljen, vrate se ponovo. Treba tako još neki dešavanja, tako da bi to još više privuklo. Tu nam je naš manastir, koji isto tako jako bitan, vezan za ovu Krup. Svi ljudi koji dolaze u manastir dođu obavezno i ovdje da posjete mlinove slapove na Krup. Kaskadni vodopadi koji pjene i huče tokom cijele godine razglednica su ovog kraja. Stariji mještani smatraju da čista voda znači zdravlje i duboku starost. Tu je nam sve pod nosom, zdravo. Stoka se hrani, ne upotrebljava se na prirod. Nema jajeta, kokoš ne zaprka, ništa od toga. Nego kave, sunce ne vidi. Znamo li čuvate? Čuvamo, pa naravno čuvamo. Čiste se, održavaju, ne baca se smeće. Imamo kontejnere za odlaganje smeća i tako. Pa to, mi smo Krupu rijeku koristim dok nismo dobili ovu vodu. Mi smo nosili vodu od ozdo pili i pralo veš i sve ručno i sve to dole se radilo. Sad kad smo dobili ovu vodu, sad ne koristim. Jedno kad nestane vode, onda idemo dole. Slapovi Krupe prepoznatljiv su prirodni biser Banja Luke. Na ovome mjestu snažno osjetite svu silinu i moć rijeke koja prkosi modernom vremenu. A baš ovo novo vrijeme izazov je za čistu životnu sredinu. Korita rijeka su uzorana, tokovi zarobljeni cijevima za male hidrocentrale. Zagađenje je sve veće, upozoravaju u Centru za životnu sredinu. Danas bi svi da imaju vikendicu na rijeci i da direktno iz vikendice izađu u rijeku. Pa razmislimo, ljudi, ako to uradimo svim našim rijekama, šta ćemo piti? U posljednje vrijeme imamo prisutne rudnike.
koji zagađuju i po tri vodotoka u nizu, ali sve veći pritisak i na izvorišta pitke vode i mahom se dodjeljuju projekti investitorima, ne vodeći se računa o vodosnabdjevanju lokal, pa i čitavih zajednica. Evo imamo primjer male hidroelektrane Bjelava u opštini Foča. Prema procjenama, preko 1 milijarde ljudi nema pristup pitkoj vodi u svijetu. Istovremeno, jedan od najznačajnijih resursa Bosne i Hercegovine je upravo voda. Preko 260 rijeka u zemlji dio je hidrološke mreže, koja se ocjenjuje se koristi nedovoljno adekvatno. U prilog tome i podatak da je Bosna i Hercegovina u prošloj godini uvezla preko 60 miliona kilograma vode u vrijednosti od 35 miliona maraka. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Do kraja dnevnika donosimo i ovu priču. Tradicionalno okupljanje u Zenici, održana čimburijada uz regatu na rijeci Bosni, prvo proljetno kupanje. U Tuzli je danas bilo veselo u klubu Zmajevo srce u kome rade osobe sa invaliditetom, a gdje je obilježen Svjetski dan osoba sa Down sindromom. Brojne škole, udruženja, građani, ali i predstavnici vlasti posjetili su ovaj objekat koji pokazuje kako izgleda inkluzija na terenu. Na današnji dan prije 34 godine rođen je Saša Šunjka, koji danas radi po nekoliko sati u klubu Zmajevo srce u Tuzli. 21.3. sam se rodio i taj mi dan. Ovdje gdje mi radimo, ovdje je puno jako lijepi atmosfera, lijepa i nadam se da ćemo širiti s ovom pričom. U poslu mu pomaže i njegova prijateljica Irmela Peranović, koja također ima Downov sindrom. Ja radim ovdje u klubu na poslu, sutra radim pa poslušujem goste. Kad su veliki gosti, bude gužva. Podršku Saši Irmeli danas su dali mnogi gosti, pa čak i 10-godišnja Hana koja je došla iz Konjica. Moja mama je defektolog i radi sa djecom s Downovim sindromom. Ja svakodnevno imam priliku da viđam djecu sa Downovim sindromom. Družiš li se s njima? Da, družim se sa njima i također u razredu imam jednog prijatelja sa Downovim sindromom. A upravo ta empatija i podrška je potrebna ovoj populaciji, o čijim problemima se često priča. No od priče su bitnije konkretne aktivnosti. Trudimo se da svake godine činimo dodatne neke napore. Sad smo potpisali memorandume sa par institucija, recimo Univerzitetom FINRA i Zavodom za djecu s posebnim potrebama. Očekuju nas još neki. Ono što mi želimo, otići korak dalje, da klub Zmajevo srce postane centar za obuku osoba sa invaliditetom za određena zvanja, a to je znači kuhari, konobari. Govorimo o onom praktičnom nekom dijelu. Da pomaka ima, pokazuje činjenica da je klub dobio i sistemsku podršku i grad i kantona. Pa meni drago što je ovaj projekat zaživio u Tuzlanskom kantonu, Tuzli. Tuzla je uvijek preteča nekih pozitivnih stvari. I bitno je što je ovo prepoznala institucija, da ima institucionalnu podršku, kako skupštine, tako vlade, mislim grada Tuzle. Grad Tuzla pokazuje svoju empatiju prema osobama sa poteškoćama u razvoju, prema organizacijama koje pružaju pomoć za kvalitetnijim životom i inkluzijom osoba sa poteškoćama u razvoju, a što je ovdje praktično i slučaj. Presretan što je rođendan proslavio na radnom mjestu, Saša poziva sve građane da dođu na kafu. Super, volim da radim, volim ovako da družim se, slavimo rođendane, pa pravimo disko, ono, tako, ko želi da dođu, neko dođu. U klubu trenutno radi 6 osoba. Da bi se posao proširio, bitno je mnogo faktora. Nije najbitnije samo danas obući različite čarape, već svaki dan ne dijeliti i ne razlikovati ljude po broju hromozoma. Nataša Tadić, N1, Tuzla. Tradicija koja se njeguje i ne prekida. Zenička čimburijada i ovog 21. marta okupila je mnoštvo koje se od rane zore veselilo uz rijeku Bosnu i Čimbur. Uz regatu i prvo ovogodišnje kupanje u rijeci Bosni pozdravili su proljeće. S proljećem u Zenici dolazi i prvi kupač u rijeci Bosni, Zijad Zahirović. Zaplivao je kao i svake godine 21. marta. Bravo!
Pored tradicionalnog takmičenja u pripremanju Zeničkog čimbura, održana je i regata na rijeci Bosnija. Neizostavna je bila i promenada Duvačkog orkestra Duškan Berović Polja, program ansambla Bosnijan folk i orkestra Zeničke Meraklije. I ove godine veliki broj ljudi koji baštine ovu tradiciju dugu skoro 100 godina. Ovdje smo ja i moj kolega, došlo on voli poigrat. I ja čekam nekih kolega ovako još da dođu i oni će doći, imaju frule ovako, pa mi malo to sviramo. Koliko znam, ono, starinska tradicija. Uživam, jer ovo su dane koje trebaju svi posjetiti. Od davnina, kako ja pamtim, ja sam ovdje stalno, znači svake godine. Bila kiša, bilo snijeg. Ovo je naš grad, ponosim se na njega i to je tu. Ja ovdje dolazim samo radi te tradicije Čimburjade, tako kao Neteferić. Studenti iz Ljubljane i Zadra posjetili su ovaj grad kako bi se upoznali s jedinstvenom zeničkom pričom. Mlađe generacije ističu da im je drago da se tradicija poštuje. Dopada im se Čimburjada, neki su bili tu i prošle godine, neki novi su tu da iskuse Zenicu, ne samo Čimburjadu, već Zenicu kao i grad. I mislim, Čimburjada je nerazdvojiva od grada i svi su veoma zadovoljni, mada prema razgovorima sa njima nemaju oni ovako sličnih događaja, ali uvijek smo tu da ih ugostimo. Forum građana Zenice odlučuje poduzeti nove korake kako bi Zeničku Čimburjadu uvrstio na listu nematerijalne kulturne baštine Bosne i Hercegovine. Prošlog mjeseca smo predali kompletnu dokumentaciju, elaborat, kompletnu, znači, arhivske materijale koje smo skupili. Predali smo u Federalno ministarstvo za kulture i nauke i očekujemo rezultat. Kako su nam rekli, ovako malo su nam šapnuli da imamo dobre izglede, da naš tradicionalni uranak postane dio baštine svih nas. To je definitivno jedna jedinstvena manifestacija obilježavanja dolaska prvog dana proljeća. Kao jedan od simbola Zeničke čimburjade je Zenički čimbur. Pored jaja, maslaca ili ulja ima prevashodno proljetne izdanke. Znači ono što se nađe u proljeće. Tako da ja Zenički čimbur u stvari ima jednu drugu simboliku. Da imate u stvari žumance, to je sunce, bjelance, nebo, a ovo zeleno buđenje prirode. Niti narod, niti država, niti grad ne postoji bez tradicije. Svu tradiciju i svi narodi i svi gradovi i sve države moraju držati do svoje tradicije. Na kraju tu je i neizostavna veza fudbalskog svijeta i čimburijade. Tradicionalni čimbur koji se pravi od 1000 omućenih jaja biće zapakovan i večeras podijeljen navijačima na utakmici između Bosne i Hercegovine i Ukrajine. Džina Mujagić, N1, Zenica. A u nastavku dnevnika kratko ćemo uživo do Zenice da vidite atmosferu u oči utakmice Bosna i Hercegovina, Ukrajina koja počinje za nekih sat vremena. Živo je u Zenici pred utakmicu. Uskoro ćemo biti tamo ponovo uživo sa našim Semirom Mustafićem koji će nas izvijestiti i o sastavu koji je odabrao Savo Milošević, ali i očekivanjima navijača. No prije sporta ćemo i o kulturi na sceni Kamernog teatra 55 o koprodukciji festivala MES. Sutra će premijerno biti izvedena Brehtova malograđanska svadba u režiji Paola Mađelija. Prva repriza zakazana je za 23. a druga za 25. mart. Iako je Breht malograđansku svadbu napisao nakon Prvog svjetskog rata, ovaj tekst je i danas aktuelan. On govori o vječnosti malograđanštine. Kritizira licemjerstvo, malograđanštinu i lažni moral koji se obično u ta vremena itekako stvara i cvjeta. On to radi na jedan duhovit,
bolno duhovit način. Ovo Brehtovo najizvođenije dijelo odvija se u kući mladenaca. Svatovi piju, jedu, plešu. Kako vrijeme odmiče, odnosi postaju napetiji. Ogovaranje, zavist, omalovažavanje, ali i nasilje. Sve su to odlike malograđanštine. Mislim da sama situacija u kojom se bavi predstava je tako nekako uredno posložena, da je bilo za očekivati da ta savršena slika kvrcne kao namještaj u našoj predstavi i da se otkriju sve vrste nekonvencionalnih odnosa među likovima, težnji svakog lika, gdje se ljubav često u ovoj predstavi očituje kao neka neutaživa potreba za požudom. Brecht kritikuje instituciju braka kao instituciju malograđanskog društva. Brecht dovodi u pitanje instituciju braka, instituciju porodice onakvu kakva jeste sada, u kojim vrijednostima postoji i sa pravom. Malo joj se podsmijava, malo joj se izruguje, ali stavlja nam neko ogledalo ispred nas, ispred publike, pomalo konkavno, pomalo konveksno, da bi mogli tako da se smijemo, eventualno da pomislimo pa nismo to mi, ovi ljudi su ludi, njima se treba smijeti i mi ih znamo oko sebe, ali nismo to mi. Ljubav se na ovoj svadbi često pokazuje kao požuda, borba za istinu kao gnjev. Idealna slika porodičnog slavlja otkriva nekonvencionalne odnose gostiju i domaćina. Situacije provociraju, kazala je dramaturginja, a ono što ostaje nakon malograđanske svadbe je neizvjesna budućnost mladenaca. Adriana Gavrić, N1, Sarajevo. Na sceni Narodnog pozorišta Sarajevo sutra sa početkom u 19:30 premijerno će biti izvedena jazz opera Blue Monday u režiji Aleksandra Nikulića uz pratnju Sarajevske filharmonije kojom će dirigovati maestro Bakir Samardžić. U okviru premijere biće izvedena i opera Telefon koju je također režirao Nikulić. Gorko je biti niko i ništa u Njujorku 1930. godine. U gradu u kojem niko ne spava, u gradu koji je novi Babilon. Kocka, strast i prevara igraju glavnu ulogu obavijene sjećanjem na jedinu pravu ljubav. Naša predstava se zapravo dešava, to je dan kada je naš junak glavni sanjao svoju mrtvu majku koju nije video 20 godina, ne, 5 godina. Nije pozvao telefonom, ne zna što se s njom desilo. I sanja sebe kao dečaka. To je uspon i pad Žigola Joa, Žigole kockara Joa u velikom gradu, našeg Gatsbya. Međutim, ono što mu najviše nedostaje, to je prisnost, to je intimni kontakt. Jazz opera donosi spoj opere i baleta, u sjajnu energičnu koreografiju koja je vrlo zahtjevna. Imamo dosta mladih ljudi, mladih opernih pjevača koji sudjeluju u ovoj fantastičnoj operi i mislim da će publika uživati s onim svim što smo mi priredili za njih. Ima i baleta koji su nam zadali još jedan stepen više. Puno ima koreografije koje nemamo bukvalne sekunde da možemo se opustiti. A zajedno upravo sa pjevanjem i dijafragma sve mora raditi savršeno da bi izveli kako treba. Kompozitor George Gershwin bio je poznat po specifičnom načinu na koji je u klasičnu muziku unosio elemente popularne američke muzike, džeza i bluza. Ovo je jedno zaista ozbiljno djelo, iako u manjem formatu, gdje možemo vidjeti njegove spoj njegovih stilova kojima se koristio, dakle i zabavne muzike, jel možemo reći više komercijalnije za to vrijeme, i klasične. U sklopu premijernog izvođenja opere Blue Monday bit će izvedena i opera Telefon, koja, iako je pisana 1947. godine, predviđa problem koji je mnogo aktuelniji danas nego prije 77 godina. Amra Ahmetović, N1, Sarajevo. Rasprodato je premijerno izvođenje, ali i dvije reprize predstave Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru Stepski vuk. Predstava po romanu iz 1927. Stepski vuk u režiji Tamare Kučinović nastala je u prvoj službenoj koprodukciji sa Lutkarskim pozorištem Mostar. Predstava će biti izvedena u Hrvatskom domu Herceg Stjepan Kosač. Uvijek se čovjek pita kako postaviti roman, zato što romano je apsolutno pregršt tema, pogotovo kod Hesa koji je vrlo osebujan pisac, vrlo svevremenski i vrlo širok u svojem poimanju svijeta, čovjeka, bivanja i tako dalje.
Ono što se meni činilo jako interesantno u tom romanu, to je tema identiteta i zapravo susreta samim se sobom. Koliko god on bio težak i zahtjevan i izazovan, a jest, mi ga nismo puštali, da pače grizli smo još više i još jače jer smo vjerovali u Tamarinu ideju. Galerija savremenih umjetnosti Čarlama je trenutno zaključena. Pristup galeriji je onemogućen od decembra prošle godine. Ova galerija, prema mišljenju historičara umjetnosti iz Bosne i Hercegovine i regiona, predstavlja jednu od najvrijednijih kolekcija savremene umjetnosti u našem regionu. 27. marta imamo premijeru dokumentarnog filma Posljednja jugoslavenska dokumenta. Nakon toga mi 25. maja ove godine obilježavamo 40 godina od jugoslavenskih dokumenta. Taj dan ćemo imati upravo ovdje jednu izložbu. I Jusuf će zabrati nekog mlad umjetnika da zapravo ono, na taj način obilježimo ti 40 godina. Imaćemo jedan program koji će se dešavati cijeli dan ovdje u kolegiju. Uveče u Sarajevskoj vijećnici ćemo imati BH premijeru posljednjih jugoslavenskih dokumenata. Nam obećavaju da će Čarlama ostati da radi, a on uporno zatvara to i stavlja ovdje neke panoje i tako dalje. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine protiv Ukrajine igra večeras polufinalni meč baraža za plasman na Euro. Utakmica na Bilinom polju počinje za nekih sat vremena. U Zenici je večeras i naš Semir Mustafić. Semire, ko će od Zmajeva istrčati večeras na teren i kakve su prognoze, kakva su očekivanja navijača? Pa sigurno da Bosna i Hercegovina ima svoje šanse večeras. Kao što su rekli i kapiteni i selektori obje reprezentacije, dakle Džeko i Milošević s jedne i Rebrov te Zinčenko sa druge strane, šanse su 50-50, iako ne treba bježati od činjenice da su Ukrajinci blagi favoriti, barem na papiru. Ali kao što su rekli iz tabora obje selekcije, ovo će biti jedna utakmica koja će trajati 90-120 minuta, možda čak ako ode u produžetke i na penale. Tako da su ovo šanse podjednake i sigurno da i Bosna i Hercegovina ima svoje adute večeras. Prije nekoliko minuta izašao je iz sastav, selektor Savo Milošević odlučio se za sljedećih 11 igrača. Na golu će biti Šehić, u zadnjoj liniji bit će tri defanzivca, tačnije sa tri stopera će igrati Milošević, reći o Kolašincu, Hadžikaduniću i Ahmet Hođiću, a onda u veznom redu će biti čak pet igrača, naravno dva beka koja će u odbrani pomagati, ali isto tako dodavati se u napadu kada naša reprezentacija bude napadala gol Ukrajine, reći o Gazibegoviću i Dediću, a u centralnom dijelu veznog reda naći će se Hajradinović, Krunić i Cimirot, dok će u špici napada dva najisturenija naša igrača biti Džeko i Demirović, tako da možemo reći hrabra formacija selektora Savi Miloševića, koji sigurno zna da Bosna i Hercegovina večeras nema šta izgubiti, može samo dobiti, a to je jedan korak bliže evropskom prvenstvu. Možemo reći da atmosfera nekako nije ni blizu one kao što smo navikli kada igra reprezentacija Bosne i Hercegovine jako važne utakmice. Ako se recimo prisjetimo baraža protiv Portugala kada je doslovno sve vrvilo ovdje od navijača i atmosfera je bila 5-6 sati pred utakmicu jako paklena, večeras tako nije. Prije nekoliko minuta prošao i Korteo BH Fanatikosa, sve to možete pronaći na našem portalu n1info.ba, vidjeti tu zaista sjajnu atmosferu koju su priredili pripadnici najvatrenije navijačke grupe Zmajeva. Reprezentacija Ukrajine večeras igraće bez Viktora Cigankova, zaista vrijednog igrača i bitnog, koji je član Girone, koji igra sjajnu sezonu sa svojim saigračem u ekipi i reprezentaciji Artemom Dovbikom, koji će večeras biti najistureniji u napadu Ukrajine, i to može biti jedna olakšavajuća okolnost za Bosnu i Hercegovinu, jer znamo da je Cigankov jako bitan igrač selekcije, protivničke selekcije večeras Bosne i Hercegovine, to je naravno reprezentacija Ukrajine. Edin Džeko je rekao da doslovno moramo biti oprezni, da su šanse 50-50 kao što sam rekao, ali da svakako Bosna i Hercegovina će zavisiti od svega što bude napravila na terenu. Idemo sada pogledati i poslušati šta su rekli navijači uoči ove utakmice. Očekujemo normalno ko navijač pobjedu, ali će biti teško.
Znači, bit će teško, bilo bi dobro kad bilo i neriješeno pa produžeći, pa makar na penale i pobjedilo. 2-0 za nas. 2. Ko će dati golo? Džeko i Džeko. 2-0. Ko će dati golove? Džeko i Demirović. Dosta 1-0. Dosta 1-0. Dosta, samo da idemo. Ko će dati go? Džeko. Biće rezultat tako minimalan, ali dobar. I možemo na euro. Što da ne? Navijat ćemo naći, pa ćemo vidjeti, hoćemo moći pobijeti. Nadam se da idemo na evropsko prvenstvo, pa da ne pjevamo više Anama Baraži, Anama Baraži, eto. Čuli ste navijača, a danas je ovdje u Zeničkoj areni, nedaleko od Bilinog polja, napravljena sjajna uvertira za večerašnju utakmicu Bosne i Hercegovine i Ukrajine. Naime, udruženje Pomozi.ba organizovalo je humanitarni meč u kojem su igrale BH legende, bivši reprezentativci predvođeni Emirom Spahićem, Senijedom Ibričićem, Bulendom Biševićem i mnogim drugim reprezentativcima. Odigrali su humanitarni meč protiv BH Fanatikosa. Bilo je 9-5 za BH legende, ali naravno to je manje bitno. Bitno je da se pomoglo onima koji su u potrebi, a početni udarac izvela je heroina mala Hasanpašić, tako da je zaista djevojčica koja ima zaista tešku priču, preživjela je 6 puta rak i zbog nje se danas igrala ta utakmica i zaista jedna prelijepa slika je poslata iz Zenice. I za kraj da kažem da večerašnju utakmicu sudi Felix Cvajer, koja počinje od 20 sati i 45 minuta, dakle uskoro. To je jako bitan sudija koji nam je do sada sudio 2 puta, jednom također zanimljivo protiv Ukrajine u kvalifikacijama za Euro kada smo odigrali 1-1 u Lavovu, a prije toga sudio je veoma važnu, najvažniju utakmicu Bosne i Hercegovine kada smo pobijedili Litvaniju u Kaunasu i plasirali se na mundijal u Brazil. I večeras također, paralelno s ovom utakmicom, igra se meč u Budimpešti Izrael-Island i pobjednici ta dva duela sastaće se u velikom finalu i odlučiti koji ide na evropsko prvenstvo u Njemačku ovog ljeta. Kompanija Neuralink objavila je snimak pacijenta kojim je ranije ove godine ugrađen moždani implant. Mladić koji je paralizovan igrao je šaha uz pomoć misli i pomirao je kursor na kompjuteru. Kompanija Ilona Maska je uživo emitovala na mreži X sa 29-godišnjim čovjekom po imenu Nolan Arbo koji je kazao da je paralizovan od vrata nadole nakon nesreće prilikom ronjenja prije 8 godina. U videu Arbo objašnjava da je nakon što je primio implantat morao da nauči i kako da razlikuje zamišljeni pokret od pokušaja pokreta, kako bi je naučio da kontroliše kursor na ekranu. Za kraj dnevnika i prognoza vremena koju donosi Sara Botić. Petak donosi više oblaka, ali vreme uglavnom ostaje suvo. Sa zapada stiže novi oblačni sistem i sa sobom donosi talas vlažnog vazduha. Ipak u vazduhu neće biti dovoljno vlage, tako da će padavine sutra uglavnom izostati ili će biti slabog intenziteta. U narednoj noći vreme oblačno, suvo i toplije nego prethodnih noći, neće biti mraza. Tokom dana pretežno oblačno, slaba kiša ujutru moguća na severozapadu Bosne, posle podne je slaba kiša moguća i u ostalim predelima, mada svakako veći deo dana ostaje suvo i oblačno. Minimalna temperatura biće u intervalu između 4 i 6 stepeni, a maksimalna temperatura sutra od 13 do 20. U subotu još toplije. Subota će biti najtopliji dan u ovoj sedmici sa maksimalnom temperaturom preko 20 stepeni. U nedelju zatim stiže promjena, očekujemo kišu i pad temperature na planinama i snijeg. U nedelju u Bosni temperatura do 13, u Hercegovini do 17. Sljedeće nedelje vrlo promenljivo, bit će smjena sunca, oblaka i kiše, a maksimalna temperatura će biti do 15 stepeni. Bilo bi to sve u dnevniku. Hvala za ukazano povjerenje. Doviđenja.